قل هاتوا برهانكم. Recim, dajte dokaz za to. Ovo je također jedno pitanje koje je vrlo često prisutno u vjerskim raspravama. Ko treba donijeti dokaz za svoju tvrdnju? Ja koji branim stav koji je opće poznat. Ili ti koji govoriš nešto što je već izašlo iz okvira što je poznato. Jer šta je opće poznato? Opće poznato je od Adema alejhiselam do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Da je za ulazak u džennet potrebno, da su za ulazak u džennet potrebne dvije stvari. Pokornost Allahu bez širka i slijeđenje svoga poslanika koji je u tom dobu. I ja ne trebam da donosim dokaz zato jer to je ono što je poznato, znači osnovna stvar. Sad ti dolaziš sa nečim novim, ne, samo ćemo mi ući. Kul hatu burhanakum, daj dokaz za to. Ti treba da potkrijepiš to dokazom. E tako i danas kad neko dođe muslimanima sa nečim, sa nekom novom teorijom, sa nekom novom tezom, sa nekim novim, ne znam ni ja, toga je puno danas. Kul hatu burhanekum. Dajte svoj jasan dokaz da vidimo. Je li to tako? E sad, kogod izađe iz okvira onog što je poznato među muslimanima, u kitabu i u sunnetu i tim stvarima, koje su poznate, obično nema dokaza za svoje tvrdnje. Šta radi? Mora da poveže svoje učenje sa nekim likom, sa nekom ličnošću i da od tog lika napravi kult, neku vrstu svetosti. I obično im pripišu neku vrstu bezgrešnosti. Tako da od njihovih riječi prave neoborive dokaze. I zato je kult ličnosti osobina svake sekte. Jer oni u stvari izađu iz onoga što je opće poznato među muslimanima, a za taj izlazak im je potrebno opravdanje, dokaz, kulatu burhaneku. Oni toga nemaju. Kur'an ne mogu novi izmisliti. Hadise mogu izmišljali su, ali ne mogu proći. Ulema to obori ovako, jer imaju senedi, ima znači šta je sačuvano, znači šta je pokušano da prođe ovako. Šta im ostaje? Proglasiti nekog svetinjom, svecem, vakim, nakim, bezgrešnim i od njega napraviti nekakav kult oko kojeg se vrti cijela ideja. Jer u tom nedostatku dokaza, oni moraju da urade to, nemaju drugog načina. E onda kad im neko dirne taj kult ličnosti, obično postaju jako agresivni. I zbog toga u stvari muslimani koji se drže svoje vjere, knjige i sunneta, su u stvari tolerantni i mirni. Oni ne pravi problem nikome. Problem je u ovima što svoje ideje grade bez argumentacije. I onda malo ti kad zagrebeš njihove te likove, počneš da obaraš te njihove šupe, oni postaju jako agresivni. Jer ne mogu drugačije da odbrane ovaj svoje stavove. Zbog toga kad pogledaš Kur'an, agresivnost i nasilje su prateća pojava kod kufra i kod grijeha. Uvijek. Ajde na primjer. Jedan primjer. Šta su rekli mladići iz pećine kad su se probudili, kad su trebali da pošalju onog momka dole u grad sa parama da im kupi hranu neku?
innehum in jedharu alejkum, jerđumukum, au ju'idukum fi milletihim, volen tuflihu idha nebeda. Ako vas se domognu, otkriju vas, jerđumukum, kamenovat će vas. Ili će vas u vjeru staru vratiti. Nisu treći izbor ponudili. Jel tako ili nije? Zar to nije agresivno? Šta je bilo? Evo drugi primjer. Kad su došli Lut u gosti. Primjer za grijeh. Šta su radili ti ljudi iz tog mjesta? Navalili mu na kuću. Donasilo otmu goste. I da ih siluju, bukvalno. Pa treći primjer. Šta se desilo sa Habibom Stolarom i sure Jasin. Vođa ređulu mi naksal medine ti jesa. S kraja grada čovjek došao, ja kao mi tebi ul morselin. Slijedite poslanike. Izgazili su ga do smrti. Nogama ga bukvalno usmrtili. E to je u stvari priča o tim stvarima. I zato recimo sad kad uzmeš tekfir, evo tekfir. Umjesto kao kod normalnih muslimana, koji su mirni i staloženi zato što uživaju u hladovini svojih dokaza jer znaju vjeru, i čak i ako pogreše u nečemu nije problem, daj pokaži šta je, vraćajmo se mi, nisporno to. Kod njih ćeš naići na jednu strašnu agresivnost. Odmah u riječima. Uvrede, psovanje, a nerijetko i fizičko nasilje. Počak i ubijanje. Zbog toga je osobina uvijek prati kroz Kur'an cijeli. A šta je to nasilje? A šta je u stvari srž problema? Srž problema je nedostatak argumentacije. Kul hatu burhanekum. Taj vi ste rekli samo vidite u džennet. Ok, to je tvrdnja, to može reći bilo ko. Šta je dokaz za to? Kad se zna od Adema ne se nama, do zadnjih poslanika, da su uslovi za ulazak u džennet, čisto vjerovanje, čisto djelovanje od širka, i ispravno djelovanje po sunnetu poslanika toga vremena u kojem živiš. U našem vremenu to je poslanik Muhammed s.a.w. To je to. E sad kad bismo ovaj ajet uzeli, raščlanili na dvije stvari, mogli bi to ovako definisati. Za ulazak u džennet treba nam la ilaha illallah, samo Allah obožavamo, Muhammed Rasulullah kako ga je Muhammed obožavao. Jer to je značenje toga. Samo drugim riječima rečeno. Men esleme veđhehu lillah, jani la ilaha illallah. Wa huwa muhsin, jani jettebio nebijehu Muhammed Rasulullah. To je značenje, ajde. Ovo je važno pitanje, pa smo malo stali kod njega, jer i dan danas se o tome govori ko će u raj, ko će u ženu, ko će u... Evo ko će, ko ima ova dva uslova. Posebna filozofija. Jer dženet je Allahov. I on je za sve postavio određene sebebe, uzroke. I u dženet nema uć, sebeb je tevhid. I to je vrlo jasno. A uzrok su dobra djela. A dobrog djela nema bez
poslanika koji je pokazao kako treba dobro djelo da izgleda. I to je to. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Ovaj ajet također pokreće jedno veliko pitanje koje je danas izuzetno aktualno. A to je pitanje međureligijskog tekfira. Mi imamo tekfira dvije vrste. Šta je tekfir u stvari? Tekfir je da za nekoga kažeš ti više nisi vjernik. Nego si nevjernik zbog nečega, nevažno što je. To je tekfir. I sad mi kad gledamo ovako, kad vidimo analizu ljudi, imamo takozvani međureligijski tekfir i unutar religijski tekfir. U našim krugovima obično međureligijski tekfir nije zastupljen, nego uglavnom se kad kaže tekfir misli na muslimane koji druge muslimane proglašavaju nevjernicima. Je to u redu? Međutim, imamo ovaj ajet otvara veliko pitanje, a to je tekfira između drugih vjera. Mokalet ili jehudu, lejseti nasara alašaj. Jevreji za kršćane govore, oni ne vrijede ništa. I oni za njih obrnuto. Kedalike kale ledine la ja'lemun. Isto to govore i oni koji ne znaju, mušrici u Mekki. Kad se kaže ovdje la ja'lemun, mukabil ahlel kitab, onda se misli na mušrike, one koji nemaju kitaba, nemaju knjige. Jer mi imamo ahlul kitab, one koji imaju knjigu i one koji nemaju knjige. Znači, svi oni, mušrici u Mekki, ovi one, međusobno tekfire, bagatelišu i nema u njima nikakvog hajre, nikakvog dobra. Na osnovu ovoga naši učenjaci kažu da ovaj princip nije u redu i odstupanje od poslanstva, a to je takozvano tamim, apsolutno bagatelisanje druge strane. Lejsu ala šej. Znači, ne valja ništa. I taj princip ponekad je prisutan među vjerama, ponekad je prisutan među grupama nekih muslimana. Što je u stvari vrlo nepravedan princip. Vrlo nepravedan princip. Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah. Allah će presuditi među njima. Među tim grupama. Fima kanu fihi yahtalifun. U vezi s onim oko čega su se razilazili i zašto su jedni druge proglašavali da ne vrijede ništa.